u Donjecku osuđen na smrć, da. Da, da, to jeste interesantno, možemo i to pomenuti kasnije. Da li je nije voj ili... Ona se ne bavi obavještajnim radom, da odnosno... Bio kompromitovan, to hoćete on je da kaš. Zar nije on uhapšen prije? Što su uspeli da ga ja, lociraju? Pa dobro, tad... Što su uspeli da ga ja, lociraju? Pa dobro, tad je naša pozicija bila kristalno jasna. 99, pa...